Čovječe, sretan koliko si težak. Pa znaš li ti da Milojcin mali, koji ponajbolje zna ove mine, nije otišao na ekskurziju da obilazi ove manastire? Čovječe, a otišli su i Radojcin mali, i od onog malog Mićin mali, znaš Miću, onog drvošću odozgo, i Lazin mali, i od onog kolje alkoholčara Četropitog gore stanuje ludo skupli on njemu iz razda, pa da i on ide mali, ne zna, pije 3 dana, ne zna za sebe, a oni morali na ekskurziju hitno. I ti si, čovječe, sretan koliko si težak. Pa idi ga pozovi. Koga? Pa tog malog što zna najbolje raspored mina. Pa znaju svi, on dobro raspored mina, ali su otišli na ekskurziju. Najbolje zna Milojcin mali. Pa da, on nije otišao. Pa taj, Pa da, ali otišao ovi ostali. Pa dobro, ali pozovi njega. Koga? Pa tog malog. Tog... Pa otišao je, koji? I Radojcin mali otišao, i Lazin je otišao, i Mićin. A ovaj što nije otišao? Ona ludo kolje pjano. Oni su skupili za njega pa da i on ide da obilazi manastir. Ali ovaj drugi ovaj. Koji, Mićin? Nije, nego... Mićin mali isto zna dobro. Ali on je otišao na ekskurziju. Šta sad ne? Pozovi ovog što nije otišao na ekskurziju. Pa da njega i hoću da zovem. Pa to. Pa ti si srećan koliko si težak. Pa idi ga pozovi. Koga? Pa tog malog. Pa ne mogu ja. Zašto? Ne mogu ja. Ja moram paziti ovdje parking.